Ukoliko do 2017. godine ne bude vidljivih elemenata stabilizacije i uvažavanja stavova Republike Srpske i vraćanja njenih nadležnosti u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine, u 2018. godini Narodnoj skupštini bit će predloženo da raspiše obavezan referendum o statusu Srpske, poručio je dosadašnji predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, koji je jednoglasno na petom saboru ove stranke održanom u Istočnom Sarajevu ponovo izabran za predsjednika partije. Naglasio je da Srpska ne spori ono što pripada Bosni i Hercegovini, ali ono što pripada Srpskoj mora da bude vraćeno ili na drugačiji način uređeno. Dan nakon što je usvojena na Saboru SNSD-a, deklaracija Republika Srpska slobodna i samostalna budućnost i odgovornost i dalje privlači pažnju javnosti. Republika Srpska nema pravo čekati dalje kršenje međunarodnog Dejtonskog sporazuma, što izvjesno vodi njenom nestanku, a sve u ime navodnih euroatlantskih integracija, navodi se između ostalog u deklaraciji. Republici Srpskoj pripadaju sve državne funkcije i nadležnosti, osim onih koje su Ustavom Bosne i Hercegovine izričito prenesene na njene institucije. 20 godina neuspjelog međunarodnog eksperimenta antidejtonske Bosne i Hercegovine zahtjeva analizu funkcionisanja, finansiranja i organizovanja Bosne i Hercegovine u dijelu nadležnosti koje nisu date Ustavom BiH. Precizira se da će Federaciji Bosne i Hercegovine biti ponuđeno da entiteti postepeno preuzmu bespravno prenesene ustavne nadležnosti u ekonomskoj oblasti. Smatramo da Narodna skupština Republike Srpske kao najviši organ strane potpisnice svih aneksa Dejtonskog sporazuma treba donijeti odluke o samostalnosti Republike Srpske kao načinu ostvarivanja njenog ustavno-pravnog položaja u Dejtonskoj BiH. Precizirani rok ukoliko do kraja 2017. godine ne bude vidljivih procesa i mjerljivih rezultata uz postavljanja pozicija Republike Srpske u skladu s aneksom 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma, Narodna skupština Republike Srpske treba tokom 2018. godine raspisati referendum o samostalnom statusu Republike Srpske. Predviđa zakon Republike Srpske, Ustav Republike Srpske i to je sasvim dovoljno. Mi ne provodimo referendum na nivou Bosne i Hercegovine, nego provodimo u Republike Srpske. A zakon koji smo usvojili predviđa način na koji to možemo doraditi. Narodna skupština donosi odluku o obaveznom ili neobaveznom referendumu. U ovog slučaja to će biti obavezan referendum. U deklaraciji dalje se navodi da bi na osnovu rezultata referenduma organi vlasti Republike Srpske predložili Federaciji BiH razdruživanje i obostrano istovremeno priznanje. Od samostalnih država formirala bi se Unija država Bosne i Hercegovine sa otvorenim granicama, slobodnim kretanjem ljudi i roba. Bez odlaganja bi, kao sljedeći korak, Republika Srpska zatražila pristup Europskoj uniji uz prihvatanje njenih pravnih tekovina.